Republika Srpska nastavlja da slavi 9. januar Dan Republike, a odluka Ustavnog suda BiH koja to osporava je još jedan politički napad koji je usmjeren na političku strukturu i sistem Srpske, njeno nacionalno biće, identitet i ustavni kapacitet. I ona je donesena preglasavanjem sudija iz reda srpskog naroda i nastavak je političkog posticanja etničkih konflikata što je dovelo do tragičnih sukoba i ratnih dešavanja, rekla je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, a navedene zaključke su danas usvojili i potpisali predstavnici parlamentarnih stranaka iz Srpske. Nova odluka Ustavnog suda BiH politički motivisano, najviše politička nego pravna po svojoj prirodi. Naravno, jedna konstatacija koja je apsolutno jasna, to je činjenica da Republika Srpska je dakle, zadužena i ima nadležnost da donosi zakon o praznicima i da reguliše pitanje praznika, da na nivou Bosne i Hercegovine ne postoji takav zakon. Postoji različito objašnjenje zašto se do tog zakona nije došlo na nivou BiH, ali da postoji saglasnost o tome šta su praznici, onda vjerovatno ne bi trebalo ni da predstavlja problem. Dominantna priča na sastanku je bila da razgovaramo o odnosima unutar Bosne i Hercegovine i što su prioritetne stvari koje moraju da rade institucije srpske i kako ćemo uvijek zajedno odgovoriti na njih. To je ogroman politički kapacitet, iskazan jasan stav da imamo odgovor na sva pitanja i da su odnosi unutar BiH postali nepodnošljivi, poručila je Cvijanovićeva. A ono što je neupitno jeste opredjeljenje da se nastavlja slaviti Dan Republike. Smatramo da je i ovo što se dešava vezano za Dan Republike, dakle još jedan od političkih napada koji je usmjeren na političku strukturu, dakle i politički sistem, reći ću Republike Srpske, na njeno nacionalno biće, na njen identitet, ali isto tako i na određen način njen ustavni kapacitet. A ono što je naše opredjeljenje jeste da se Dan Republike nastavi slaviti. Dan Republike jeste 9. januar. To je istorijska činjenica i nije u mandatu bilo kojeg suda da utvrđuje šta jeste ili šta nije istorijska činjenica. Prema tome ovdje su stvari apsolutno jasne. S time počinje i završava naša priča. Na pitanje da prokomentariše inicijativu Udruženja bošnjačkih žrtava da će tražiti ukidanje Srpske, Cvijanovićeva je rekla da je Republika Srpska zaštićena time što je ustavna kategorija, a sve drugo je podgrijavanje mržnje. Republika Srpska je stalna kategorija, ona je verifikovana Dejtonskim sporazumom, dakle u ustavu koji je aneks 4. Dakle, Dejtonskog sporazuma jasno je napisano šta, od čega je sastavljena ili šta to čini Bosnu i Hercegovinu, prema tome i tamo jasno piše da je to i Republika Srpska. Ukoliko to ne bi bilo tako, onda ne možemo govoriti ni o Bosni i Hercegovini. Cvijanovićeva je navjela i da je Ustavni sud BiH počeo da preuzima ulogu koju je ranije imao OHR, što je neprihvatljivo.